Srbija je osvojila veliki bod i tako očuvala tradiciju neporaženosti na startu kvalifikacija za velika takmičenja. Jer još od raspada Jugoslavije nikada nismo izgubili u prvom meču. Sve je počelo fenomenalno jer je već u 7. minutu dosuđen penal za Srbiju koji je uspešno realizovao Dušan Tadić. U međuvremenu izabranicima trenera Krstajića olakšan je posao jer je zbog povrede iz igre izašao Cristiano Ronaldo, ali je domaćin preko Danila ipak uspeo u 42. minutu da izjednači. I kako se na kraju ispostavilo, već tada postavi konačan rezultat. Nismo izgubili protiv aktualnog prvaka Evrope i možda i glavnog favorita za evropsko prvenstvo. Što se tiče utakmice, vidjeli ste sami da smo drugo poluvreme dosta smo imali problema. Naravno, igramo protiv jedne od najboljih ekipa na svetu i uglavnom treba samo razmišljati pozitivno, uzeli smo bod i ništa, idemo dalje. Izabranici selektora Krstajića očekivano su bili inferiorni kada je u pitanju terenske inicijativa i posjed lopte, ali su i tekako bili konkurentni u duelu sa aktualnim evropskim šampionom. Koristili su svaku priliku da naprave kontranapad i tako ugroze golmana Patricija. Pomalo nestvarno deluje podatak da je Portugal uputio čak 28 šuteva na gol Srbije. Jednako nestvarno i da su naši reprezentativci čak 10 puta blokirali te udarce, a 6 puta je bravurozno intervenisao Dmitrović. Naš tim je u finišu utakmice imao i dosta sreće, jer u 75. minutu ipak nije dosuđen penal zbog igranja rukom rukavine. Na kraju osvojen je veliki bod. Prvo me lopta pogodila u lice, to jest u nos, pa onda zatim u ruku. Sad, da li je to po pravilima sad penal ili nije, mislim da nije, ali ono što je bitno je da u tom trenutku bi se nos zacrvenio, vjerojatno utarce lopti, on je to video, ali ga je u tom trenutku linijski sudija ga je pozvao, signalizirao da je prvo bio udarac u lice. Tako da, opet, sreću smo imali, naravno. Na tabeli je sada Ukrajina prva sa 4 boda, Luksemburg ima 3, Portugalija 2, Srbija bod, ali uz meč manje, a isti broj utakmica ima i Litvanija bez bodova. Sljedeću utakmicu naš državni tim odigraće 7. juna sa Ukrajinom na gostujućem terenu.